Edin Dzeko ili Luka Modrić. Dva velikana sa Balkana, ali svaki na svoj način. Dzeko je poznat kao jedan od najboljih napadača svoje generacije. Njegova visina, snaga i preciznost čine ga pravom prijetnjom za protivničke golmane. Sa druge strane, Modrić je maestro sredine terena. Njegova sposobnost da kontrolira tempo igre, precizna dodavanja i nevjerovatna tehnika čine ga jednim od najboljih veznjaka svijeta. Dzeko donosi golove i harizmu na teren, dok Modrić sa svojom vizijom i inteligencijom upravlja cijelim timom. Obojica su ostvarili nevjerovatne karijere. Dzeko je bio ključni igrač u klubovima poput Wolfsburga, Manchester Citya i Rome, dok je Modrić sa Real Madridom osvojio gotovo sve što se može osvojiti, uključujući i zlatnu loptu. Na reprezentativnom nivou Dzeko je rekorder po broju golova za Bosnu i Hercegovinu, dok je Modrić predvodio Hrvatsku do finala svjetskog prvenstva 2018. Njihovi stilovi su potpuno različiti, ali obojica su ponos svojih zemalja i pravi ambasadori balkanskog fudbala. Ko po vama odnosi pobjedu?